I ovo su četiri mišljenja po pitanju čega? Posta čovjeka koji osvane džuru. Da može postiti, da ne može postiti. Da može ako je, ako nije znao, a ne može ako je znao. I da može šta? Ako je dobrovoljno posta, nije. Četiri mišljenja imamo potom u vezi s tim pitanjem. Da li ovaj... Međutim, mezheb džumhura učenjaka je da može postiti. Dužan je da se okupa radi namaza i da može postiti taj šta? Da može postiti taj dan i da ga treba postiti. Prenose Buhari i Muslim od Ajše radijallahu ta'ala anha i Umu Seleme da su kazale Allahov poslanik sallallahu seleme dočekao bi zoru džunup nakon spolnog odnosa. A ne od polucije. Potom bi postio. Džunup, pa su htjeli da isključe mogućnost da je to bilo šta? Mimo njegove volje. Jer čovjek usnuje, ili tako, san je nešto drugo. Nego ne. Njegovom voljom i dočeka zoru i okupa se i posti šta? Taj dan. I prenosi su Ajše radijallahu ta'ala opet kod Buhari i kod Muslima da je kazala Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi dočekao zoru u Ramazanu, bio bi džunup, ali ne od polucije, pa bi se okupao i postio taj dan. Može li biti jasnije od ovoga? Znači, baš sve Ajša radijallahu ta'ala spomenula, ništa nije izostavila ovaj, jel tako, da je bilo, jel tako, u Ramazanu, da bi dočekao zoru, da bi se okupao, radijallahu ta'ala, a na Ajša. Dobro. Kad uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, pogledajte preciznosti zaključaka islamskih učenjaka. فَالْآنَ بَاشِرُهُنْ اُحِلَ لَكُمْ لَيْلَةَ سِيَامِ رَفَثُ إِلَى نِسَاءِ Dozvoljavam se intimni odnos sa ženama u noćima čega? Posta. Dobro. Dokle je noć? Do prave zore. Znači, pred pravu zoru ima pravo na ono što je dozvoljeno. Što nužno ukazuje da će dočekati zoru, šta on? Džunu. Tako. Jer ako mu kažeš, ne, moraš, ti moraš imati vrijeme za kupanje i tako dalje, ti si time dodao nešto na ono što nije spomenuto gdje? U? Ajetu. U noćima dozvoljeno. Pa je u ovom pogledu intimni odnos isti kao jelo i? Kao što čovjek može jesti 5 sekunda do nastupa zore kad bi mogao tako to ocijeniti, e tako bi mogao šta i intimni odnos imati. I neminovno onda da dočeka zoru kako? Kao džunup. I onda se nakon toga kupa. Koliko braći ljudi zbog propisa koje ne poznaju ostave post ili poste kada ne mogu posti, slično tome. Koliko ljudi ima, a naročito žena, posti kad joj je haram postiti ili klanja kad joj je haram klanjati, a sjedi i odmara kada je morala klanjati. Zbog nepoznavanja propisa.